Poštovani, na početku još jednog izdanja Hronike televizije Priboj, želim vam dobro veče. Evo i kratkog sadržaja ove emisije. Održana prva sednica opštinskog veća opštine Priboj, na kojoj su članovi veća zaduženi posebno po oblastima iz nadležnosti opštine. Za rekonstrukciju ulice Potočilo u Novoj Varoši Ministarstvo za ravnomerni regionalni razvoj opredelit će blizu 24 miliona dinara, istakao ministar Edin Đerlek prilikom radne posete ovoj opštini. Probno polaganje završnog ispita za osmake održat će se 22. i 23. marta. Proslavljeni filmski reditelj, glumac, pisac, scenarista i muzičar Emir Kusurica promovisat će u četvrtak 14. marta u biblioteci Jovan Tomić u Novoj Varoši svoju novu knjigu Kad mrtve duše marširaju. U bioskopu Doma kulture u Priboju u četvrtak 14. marta u 19. časova bit će prikazan film Jorgovani, otkačena i satirična, romantična komedija u kojoj čuveni glumački par prolazi kroz krizu odnosa na proslavi. U četvrtak pretežno oblačno, u većem delu suvo, na visokim planinama sa snegom. Najprestižnije i najglamuroznije sale za proslave u regionu. Svečane sale Hotela Terme 36.6 u Priboju. Za mladence gratis predsjednički apartman. Rezervacije 069-173-1696. Neka vaša životna mašta postane stvarnost. Hotel Terme 36.6. Danas je održana prva sednica opštinskog veća opštine Priboj, na kojoj su članovi veća zaduženi po oblastima iz nadležnosti lokalne samouprave. Čestitajući novim većnicima na izboru, predsednik opštine Lazar Rvović istakao je da u narednom periodu od njih očekuje punu posvećenost i ozbiljnost u radu, jer predstoje vredne investicije i realizacija kapitalnih projekata koji će značajno doprineti sveukupnom razvoju lokalne zajednice. Na prvoj konstitutivnoj sednici opštinskog veća opštine Priboj članovi su dobili i resore iz nadležnosti opštine kojima će se baviti u narednom periodu. Za oblast prosvete i kulture biće zadužen većnik Nenad Penezić, za budžet i financije Novko Prijović, zdravstvo dr. Jasminko Toskić, privredu i preduzetništvo Fahrudin Alagić, dr. Adelu Slatini poverena je socijalna problematika i koordinacija sa nevladinim organizacijama, Dragan Ljeljan biće zadužen za informisanje i ruralni razvoj, a Milan Karadžić za turizam. Kako je obrazložio predsednik opštine Priboj Lazar Rvović, kod raspodele resora vodilo se računa o obrazovanju, dosadašnjem radnom iskustvu i angažovanju većnika, kako bi oni što bolje odgovorili brojnim izazovima vezanim za projekte koji se realizuju u opštini, a gde će biti potrebna efikasna koordinacija iz lokalne samouprave kako bi se sproveli do kraja. Jedan od takvih projekata je izgradnja nove fabrike nemačkog investitora vredan 4 miliona evra. Postojeća nemačka fabrika na Luci iskazala je interesovanje da dođe da napravi novu fabriku. To nas radi preko puta Esturs, ona je deo mašinske tamo, tu smo formirana je već parcela. Njima je bitno da se to požuri zbog, oni imaju varijantu u drugu državu da odu, ali im je bitno vreme. Tu je, mi s polokama smo upravo dosta toga i odradili i otprilike to je dobro, ne zbog novih stotinak radnih mjesta, ne zbog nove investicije. To je dobro i za sam FAP, jer država će finansirati, oni moraju tu peskaru, farbaru, oni moraju faktički do jeseni da urade dva sasvim nova pogona po savremenoj tehnologiji, ono što FAP nije imao, to je znači dobijamo dvostruki benefit. Konstatovati da nešto nije u nadležnosti lokalne samouprave ako to šteti građanima ove opštine nikako ne može biti opravdanje, ani praksa, što pokazuju i napori koje opština ulaže u rešavanje problema u zdravstvu, ali i svim drugim oblastima, istakao je predsjednik opštine Lazar Rvović. Stoga je poručio da od novih članova veća očekuje maksimalnu ozbiljnost i posvećenost kako bi se izuzetno zahtevni projekti koji će doprinijeti razvoju celokupne lokalne zajednice efikasno realizovali, navodeći pojedine. Izgradnja gasa
gasovoda, gondole do Pribojske banje, akumulacije za reverzibilnu hidrocentralu Bistrica, rekonstrukcija kanalizacione mreže sa primarnim kolektorom i postrojenjem za prečišćavanje otpadnih voda, rekonstrukcija zgrade gimnazije, fazna rekonstrukcija bolnice i doma zdravlja, nastavak radova na izgradnji puta od Mostine do bolnice, kao i drugih infrastrukturnih projekata. Posle završetka projektno-tehničke dokumentacije, čiju je realizaciju finansiralo Ministarstvo za ravnomerni regionalni razvoj, ulica Potočilo u Novoj Varoši posredstvom istog ministarstva biće i detaljno rekonstruisana, za što će opština dobiti blizu 24 miliona dinara, kazao je danas ministar za ravnomerni regionalni razvoj Edin Đerlek prilikom radne posete ovoj opštini. Opština Nova Varoš uz podršku kabineta ministra bez portfelja zaduženog za ravnomerni regionalni razvoj već je realizovala dva projekta. Projekat modernizacije i digitalizacije rada opštinske uprave Nova Varoš, za što je iz državnog budžeta izdvojeno 80% sredstava, odnosno 3,3 miliona dinara, dok je učešće opštine bilo blizu 829 hiljada dinara. Drugi je projekat izrade projektno-tehničke dokumentacije za izvođenje radova na kompletnoj rekonstrukciji dela ulice Potočilo u Novoj Varoši vrednog 2 miliona dinara. Prilikom današnje radne posete ministra Edina Đerleka opštini Nova Varoš sumirani su rezultati i benefiti realizovanih projekata, ali i najavljene nove investicije. Naime, sa realizacijom projektno-tehničke dokumentacije ulica Potočilo u Novoj Varoši biće i rekonstruisana, i to sredstvima istog ministarstva, za što će opština Nova Varoš dobiti blizu 24 miliona dinara, kazao je ministar za ravnomerni regionalni razvoj Edin Đerlek. I ono što sada ekskluzivno želim da obavestim meštane Nove Varoši jeste da ćemo sufinansirati veliki projekat rekonstrukcije ove ulice u kojoj se nalazimo, gde će se raditi i rekonstrukcija same ulice, ali i rekonstrukcija vodovodne, kanalizacione mreže, rasveta, trotoari, kako bi to bila jedna savremena saobraćajnica koju koriste na stotinu meštana Nove Varoši. Tako da meni je zaista drago, velika sredstva smo izdvojili za Novu Varoš. U prvom delu sa ovim projektima digitalizacije projektno-tehničke je bilo negde oko 5 miliona, sada 23, nešto miliona, ukupno blizu 30 miliona za Novu Varoš. Vi znate da naš budžet nije mnogo veliki, ali smo zaista posebnu pažnju posvetili Novoj Varoši, ne samo zato što se nalazi u kategoriji nerazvijenih opština, već zato što je ovde pomoć više nego neophodna. I zato smo bili preko leta ovde, obećali smo, jedan projekat smo realizovali i ono što smo obećali vezano i za ovu ulicu, evo danas to ispunjavamo. On je naglasio da sredstva koja su opredeljena Novoj Varoši predstavljaju čak 10% od ukupnog budžeta ministarstva, što pokazuje koliki je značaj podrške ovoj opštini i njenim građanima. To su zaista velika sredstva. U prošloj godini jedini projekat koji je bio u rangu 20 miliona bila je glavna ulica 12. januar u Priboju. Dakle, jako puno sredstava ulažemo. Ukupan budžet predviđen projektom je 315 miliona. Znači, a dali smo Novoj Varoši 30 miliona, što će reći 10% budžeta mi zapravo dajemo Novoj Varoši. I razumete koliki je zapravo značaj ovog projekta. Predsednik opštine Nova Varoš, ističući značaj podrške Ministarstva za ravnomerni regionalni razvoj, rekao je da će učešće opštine na rekonstrukciji ulice biti 12 miliona dinara, te da će realizacijom ovog projekta jedna od najstarijih ulica u Novoj Varoši dobiti potpuno novi izgled, ali i funkcionalnost. Zajedničkim ulaganjem mi, sve opštine iz Srbije pa i Nova Varoš, uz pomoć ovakvih ministarstava koji žele da promene sliku Srbije, pogotovo ministar koji je zadužen za ravnomerni regionalni razvoj, može mnogo toga da učinimo zajedno. Kao što znate, ovaj projekat ove ulice košta 36 miliona dinara. Ministar je rekao da oni iz budžeta njihovog izdvajaju 24 miliona i nešto, i mi 12 miliona iz našeg skromnog budžeta, i ovi meštani u najstarijoj ovoj ulici, u najstarijem delu grada, Uskara Đorđevu, tako je, koje su izgrađene pre 50 godina, imaće najmoderniju ulicu u Novoj Varoši. I ministar nam je obećao da ćemo nastaviti ovu ulicu Vraneški put, koja je isto tako kratka kao i ova. Ovu ulicu ćemo raditi, ako da Bog, iduće godine, a ove godine da skockamo ovu ulicu i da usrećimo i obradujemo sve meštane opštine, a pogotovo meštane koji žive naslonjeni na ove dve ulice.
Po rečima ministra za ravnomerni regionalni razvoj Edina Đerleka, po završetku svih neophodnih procedura, meštani Nove Varoši početak radova na rekonstrukciji ulice Potočilo mogu očekivati u oktobru ove godine, a završetak krajem 2024. Bliži se probno polaganje završnog ispita za osmake koje će se održati 22. i 23. marta, a koje podrazumeva test iz srpskog jezika, matematike i izbornog predmeta. Nakon toga učenici će, ako žele, moći da promene odluku o izboru trećeg predmeta, što je jedna od novina ove godine. Budući srednjoškolci imaće priliku da svoje znanje provere na probnom polaganju završnog ispita i to 22. i 23. marta. Završni ispit podrazumeva test iz srpskog jezika, matematike i izabranog predmeta. Ranije su učenici radili kombinovani test na kom su bila pitanja iz biologije, geografije, istorije, fizike i hemije. Ti predmeti su razdvojeni i učenici osmih razreda sada su ubirali jedan za završni ispit. U Ministarstvu prosvete kažu da se najveći broj učenika ove godine opredelio da kao treći test polaže geografiju 40%, biologiju je odabralo 36% učenika, istoriju 10%, hemiju 7,7% i fiziku 6,4%. Nakon probnog testa učenici će, ako žele, moći da promene odluku o izboru trećeg predmeta, što je jedna od novina ove godine. Oni će imati mogućnost da u periodu od 8. do 11. aprila, nakon što provere svoje znanje na probnom završnom ispitu, donesu konačnu odluku iz kojeg će predmeta raditi treći test na završnom ispitu. Proba završnog ispita predstavlja vernu simulaciju male mature. To je prilika da se učenici upoznaju sa svim procedurama koje ih očekuju na završnom ispitu, ali da vide gde su sa znanjem i na kojim oblastima treba više da porade. Oko 67.000 osmaka polagaće zvanični test iz srpskog, odnosno maternjeg jezika, 17. juna, dok će sutradan rešavati zadatke iz matematike, a za 19. jun zakazan je treći test, koji je novina od prošle školske godine. Broj osvojenih bodova na maloj maturi važan je kako bi osmaci mogli da upišu željenu školu. Prethodnih godina osmaci u Srbiji najviše su bili zainteresovani za gimnazije, medicinske škole, ali i elektrotehničke škole, posebno smerove informacionih tehnologija. Na današnji dan 1975. godine umro je naš jedini Nobelovac Ivo Andrić. Njemu čast na ušću reke Rzav u Drinu u Višegradu 2012. godine otvoren je Andrić grad. Njegov idejni tvorac, naš proslavljeni reditelj Emir Kusturica, osmislio je brojne sadržaje u ovom zdanju. Deo tog neobičnog grada je i Andrićev institut. Na samom ulazu u Andrić grad dočekuju vas, kako piše, braća Sokolović, Mehmet Paša i Makari. A kada uđete u ovaj jedinstveni grad da biste stigli do Andrićevog instituta, vremenu i godinama odolevaju i putnike usmeravaju upravo Ivo Andrić, ali i Meša Selimović. Na stogodišnjicu od početka Velikog rata osnovan je institut koji se bavi naučnim istraživanjem u oblasti humanističkih i društvenih nauka. I ono što je zanimljivo, a vezano je za sam nastanak instituta, jeste da je on oformljen od strane dvije vlade, vlade Republike Srpske i vlade Republike Srbije, zapravo negdje sa jedinstvenim ciljem da se dva ista naroda koje dijeli samo rijeka Drina okupe baš u Andrićevom institutu i da se tu bave naučno-istraživačkim radom. Sastavni deo instituta je 6 odeljenja na kojima je zapravo fokus rada ove ustanove, koja funkcioniše pod rukovodstvom profesora Emira Kusturice. Svako od tih odjeljenja negdje se bavi kroz naučne skupove svojom oblašću rada. Izdavačka delatnost je važan segment rada ove ustanove jer nakon svakog skupa izdaju zbornik naučnih radova. Do sada su izdali 115 naslova, a nedavno je na Beogradskom sajmu knjiga stigla i nagrada za najboljeg izdavača iz dijaspore. Svandrićeva zaostavština čuva se u zadužbini u Beogradu, dok je u institutu akcena stavljena na njegov rad kroz naučne skupove. Čuvamo neka od originalnih izdanja njegovih dijela, između ostalog i tri romana iz 1940. za koji je dobio Nobelovu nagradu, zatim također neka starija izdanja koje su publikovane 1920. i 1919. Dakle, kao i neke zanimljive prevode
Andrićeve prevode na hebrejski i kineski koje možda nisu tako učestale za vidjeti. Posetiocima su izložene fotografije na kojima je Andrić, a koje nisu toliko dostupne javnosti. To je fotografija njegove lične karte, opis na kojoj je izgledala u to vrijeme vrlo zanimljivo, dakle gdje se opisuje njegov izgled lica, boja očiju, njegovo stanje, bračno stanje. Institut posjeduje i biblioteku i galeriju koje nose imena Iva Andrića, odnosno Petra Lubarde. I biblioteka i galerija funkcionišu u saradnji sa ustanovama iz Banja Luke i Beograda. Od 15. godine u okviru instituta se dodjeljuje velika Andrićeva nagrada u dvije kategorije. U kategoriju za životno djelo i nagrada u kategoriji za najbolje objavljeno djelo u godini u kojoj se nagrada i dodjeljuje. Tako da kroz institut su u proteklih godina prošli zaista izuzetni stvaraoci poput Matije Bećkovića, Gorana Petrovića, Duška Kovačevića. Od stranih ugostili smo Zahara Prilepina, kineskog pisca Juhua, Guze Jahinu. U Beogradu je 1976. godine osnovana zadužbina Ive Andrića, u okviru koje je i muzej. U Herceg Novom je obnovljena njegova kuća, a prema nekim podacima 18 naselja i ustanova nosi njegovo ime. Ipak, Andrića najviše vezuju za Višegrad. Upravo zbog te veze, mnogi se pitaju šta bi ovaj grad bio bez Ćuprije i bez Andrića. Proslavljeni filmski reditelj, glumac, pisac, scenarista i muzičar Emir Kusturica bit će u četvrtak 14. marta gost biblioteke Jovan Tomić u Novoj Varoši. Predstavit će svoju novu knjigu Kad mrtve duše marširaju, koju je krajem prošle godine objavila izdavačka kuća Katina Mundi. Promocija u organizaciji zadužbine Petar Mandić iz Beograda zakazana je za 19 sati, a ulaz je slobodan. Pored autora o knjizi i temama obrađenim u njoj ispred izdavača će, kako je najavljeno, govoriti urednik i direktor Branimir Nešić, dok će se u ime suorganizatora publici obratiti predsjednik Upravnog odbora zadužbina Petar Mandić, Nikola Purić. Da li smo kao ljudi i civilizacija stigli do kraja? Da li je prosvetiteljstvo završena era? Da li smo uradili sve kako bismo stigli do besmisla i ništavila? Šta je antihrišćanska revolucija? Kako se Novak Đoković proveo u Australiji? Zašto rat baš u Rusiji? Samo su neka od pitanja na koja je Emir Kusturica pokušao da odgovori u svom književnom delu. Kritičari ovu knjigu definišu kao kulturološko-politički esej, dok autor tvrdi da ona jednostavno je njegov sopstveni pogled na savremeni svet pretočen u pisanu reč. A u Pribojskom bioskopu, odnosno u Pribojskom domu kulture, u četvrtak 14. marta u 19 sati bit će prikazan film Jorgovani, otkačena i satirična romantična komedija u kojoj čuveni glumački par prolazi kroz krizu odnosa na proslavi. U četvrtak pretežno oblačno, u većem delu suvo, a samo na jugu i jugoistoku ponegde sa kišom, na visokim planinama sa snegom, vetar slab i umeren, zapadni i severozapadni, najniža temperatura od 4 do 8, najviša od 11 do 15 stepeni. Nepovoljna biometeorološka situacija u četvrtak može usloviti pojačane tegobe kod većine hronično obolelih. Poseban oprez se savjetuje kardiovaskularnim i cerebrovaskularnim bolesnicima. Reumatski bolovi, pospanost i glavobolja su moguće meteoropatske reakcije. Preporučuje se povećana koncentracija svih učesnika u saobraćaju. U petak promenljivo oblačno i toplije sa sunčanim intervalima, vetar slab pre podne promenljivog pravca, posle podne jugoistočni. U petak najniža temperatura od 1 do 6, najviša dnevna od 15 do 18 stepeni. U subotu umereno je potpuno oblačno, mestimično sa kišom, a samo ujutru i pre podne na jugu i istoku sa sunčanim intervalima, vetar slab, zapadni i severozapadni. Dnevna temperatura kretaće se u intervalu od 9 do 17 stepeni. Nakon vremenske prognoze još jedno podsjećanje na kratke vesti iz emisije. Održana prva sednica opštinskog veća opštine Priboj na kojoj su članovi veća zaduženi posebno po oblastima iz nadležnosti opštine. Za rekonstrukciju ulice Potočilo u Novoj Varoši Ministarstvo za ravnomerni regionalni razvoj opredelit će blizu 24 miliona dinara, istakao ministar Edin Đerlek prilikom radne posete ovoj opštini. Probno polaganje završnog ispita za osmake održat će se 22. i 23. marta.
Proslavljeni filmski reditelj, glumac, pisac, scenarista i muzičar Emir Kusurica promovisat će u četvrtak 14. marta u biblioteci Jovan Tomić u Novoj Varoši svoju novu knjigu Kad mrtve duše marširaju. U bioskopu Doma kulture u Priboju u četvrtak 14. marta u 19. časova bit će prikazan film Jorgovani, otkačena i satirična, romantična komedija u kojoj čuveni glumački par prolazi kroz krizu odnosa na proslavi. U četvrtak pretežno oblačno, u većem delu suvo, na visokim planinama sa snegom. Poštovani, bilo je to sve što smo za vas spremili večeras. Hvala vam na ukazanom poverenju i želim vam prijatnu večer.